Lijepi vam pozdrav, drage naše slušateljice i slušatelji. Ponovno smo zajedno u radijskom susretu s Gospinim porukama i Svetim pismom u emisiji Međugorje ABC. S vama će biti Mario Komadina i Marija Duganđić. Gospa, kraljica mira, ne umara se sve te godine upućivati nam poruke, pozivati nas. Mi te poruke slušamo, čujemo, ali ih zaboravimo. Isto je i sa Svetim pismom. Čitamo ga, dotakne nas, ali i zaboravimo. Zato ćemo u sljedećim minutama nastojati izvući iz duhovnog zaborava te pozive. Tri Gospine poruke ćemo naime povezati sa tri biblijska teksta u kojima nalazimo isti ili sličan poticaj ili ohrabrenje. Prorok Hošea poziva da se narod vrati Bogu, kao i majka Marija u poruci od 25. travnja 2022. i kaže: Draga djeco, gledam vas i vidim da ste izgubljeni. Zato vas sve pozivam. Vratite se Bogu, vratite se molitvi i Duh Sveti će vas ispuniti svojom ljubavlju koja daje radost srcu. Nada će rasti u vama i u bolju budućnost. I vi ćete postati radosni svjedoci Božjega milosrđa u vama i oko vas. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. A u 12. poglavlju knjige proroka Hošeje čitamo: Da, Jahve, Bog nad vojskama, Jahve je ime njegovo. Ti se dakle Bogu svojem vrati, čuvaj ljubav i pravednost i u Boga se svoga uzdaj svakda. Sveti Petar u svojoj prvoj poslanici upozorava na djelovanje zloga, kao i Gospa u poruci od 25. svibnja 2022. Tada nam je rekla: Draga djeco, gledam vas i Bogu zahvaljujem za svakoga od vas, jer On mi dozvoli da sam još s vama, da vas potičem na svetost. Dječice, mir je narušen i Sotona želi nemir. Zato nek vaša molitva bude još jača, da utihne svaki nečisti duh podjele i rata. Budite graditelji mira i nositelji radosti uskrsloga u vama i oko vas, da bi dobro pobjedilo u svakom čovjeku. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. A u 5. poglavlju prve Petrove poslanice čitamo: Otrijeznite se, bdijte. Protivnik vaš đavao kao ričući lav obilazi, tražeći koga da prožre. Oprite mu se stameni u vjeri, znajući da takve iste patnje podnose vaša braća po svijetu. A Bog svake milosti, koji vas pozva na vječnu slavu Kristu, On će vas, pošto malo potrpite, usavršiti, učvrstiti, ojačati, utvrditi. U Matejevu evanđelju nalazimo poziv Ivana Krstitelja na obraćenje, a na povratak Bogu nas poziva i majka Marija u poruci od godišnjice 25. lipnja 2022. Tada nam je rekla: Draga djeco, radujem se s vama i zahvaljujem vam na svakoj žrtvi i molitvi
koju ste prikazali na moje nakane. Dječice, ne zaboravite da ste važni u mome planu spasenja čovječanstva. Vratite se Bogu i molitvi, da bi Duh Sveti djelovao u vama i preko vas. Dječice, ja sam s vama i u ovim danima kad se Sotona bori za rat i mržnju. Podjela je jaka i zlo djeluje u čovjeku kao nikada do sada. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. A u trećem poglavlju Matejeva Evanđelja čitamo: U one dane pojavi se Ivan Krstitelj propovijedajući u judejskoj pustinji: Obratite se, jer približilo se kraljevstvo nebesko. Ovo je uistinu onaj o kom proreče Izaija prorok. Glas viče u pustinji: Pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Drage naše slušateljice i slušatelji, bit ćemo ponovno s vama za tjedan dana u ovo isto vrijeme, a do tada mir i svako dobro vam žele Frejva Landeka, Mario Komadina i Marija Duganžić.